Pomoćnik gradonačelnika Pirota Bojan Ranđelović ističe da očekuju da i ove godine Niška eparhija konkuriše sa projektima, a prema najavama jedan od glavnih projekata biće rekonstrukcija parohijskog doma u Pazaru i sređivanje tremova Pazarske crkve. Što se tiče finansiranja, odnosno sufinansiranja vjerskih zajednica, raspisan je konkurs, do 21. februara je otvoren konkurs. Svake godine se javi Niška eparhija. Ove godine je urađena projektno-tehnička dokumentacija i dobijeni su uslovi od Zavoda za zaštitu spomenika za rekonstrukciju parohijskog doma u Pazaru, tako da očekujemo ove godine da bude to najznačajniji projekat i da se Niška eparhija upravo javi sa tim projektom rekonstrukcije parohijskog doma u Pazarskoj crkvi. U posljednje tri godine obnovljeno je desetak verskih objekata na teritoriji grada. Kažem da smo unazad nekoliko godina odvojili značajna sredstva u tu svrhu. Desetak verskih objekata u ruralnim sredinama u selima je sanirano, adaptirano. Odvojili smo sredstva također i za izgradnju parohijskog doma u Tijebarskoj crkvi. Zamenili smo, što se tiče Pazarske crkve, sredili smo litijske staze dvorište, zamenjena je stolarija. Za ove programe i obeležavanje tradicionalnih verskih manifestacija iz gradskog budžeta izdvojeno je 5 miliona dinara. Poziv je otvoren do 21. februara.